الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان Zahvala na početku i na kraju pripadaju uzvišenome Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova, gospodaru sudnjega dana, gospodaru svega stvorenoga, Allaha dželle ve'ala, gospodara svih svjetova obožavamo, nikoga njemu ravnim ne smatramo i svjedočimo da nema božanstva koje smije, niti bilo čime zaslužuje da bude obožavano pored Allaha subhanahu wa ta'ala i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, Allahov dželle ve'ala rob, Allahov dželle ve'ala poslanik, donosimo salavate na njega, na njegovu časnu porodicu, na njegove drugove ashabe i sve one koji slijede put Islama do sudnjega dana. Amin, rabbel alemin. Mi Allahovom subhanahu wa ta'ala voljom nastavljamo sa našim heftičnim druženjem sa sunetom Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i praksom poslanika sallallahu alaihi wasallam u toku jednog poslanikovog sallallahu alaihi wasallam dan. Pa smo započeli, kao što znamo, naša predavanja od samog početka od buđenja Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam i dijela koje je poslanik sallallahu alaihi wasallam nakon toga radio. Pa smo na prošlom predavanju govorili o tome da bi poslanik sallallahu alaihi wasallam između ostaloga nakon buđenja uzeo abdest i govorili smo o osobinama ili svojstvima poslanikovog sallallahu alaihi wasallam abdesta. Nakon toga, kao što je to došlo u nekoliko hadisa poslanika sallallahu alaihi wasallam, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, nakon toga klanjao bi noćni namaz. I od stalne prakse Allahovog poslanika sallallahu alaihi wasallam je bilo da klanja noćni namaz. Islamski učenjaci se razilaze po pitanju noćnog namaza kada je u pitanju Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam. Jer mi znamo da poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao je određene specifičnosti nad njegovim umetom u određenim stvarima. Pa bi neke stvari nekad poslaniku ili neke stvari su poslaniku bile naređene, a nisu bile naređene ostatku umeta. Ili su mu bile zabranjene, a nisu bile zabranjene ostatku umeta. Ili su mu bile dozvoljene, a nisu bile dozvoljene ostatku umeta i tako dalje. Pa jedna od stvari oko koje se razilaze islamski učenjaci jeste i noćni namaz. Jedna grupa islamskih učenjaka smatra da je noćni namaz po pitanju poslanika sallallahu alejhi ve sellem odnosno njemu bio obavezan. Jer Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu: "Ja ejuhel muzammil qumi lejla illa qalila." O ti umotani, klanjaj noćni namaz osim mali dio noći. Pa kaže ovdje je došla naredba od Allaha subhanahu wa ta'ala poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da klanja. Pa kaže to je njemu bila obaveza i farz da klanja noćni namaz. Međutim, druga grupa islamskih učenjaka smatra da je ovo bilo pohvalno za poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao što je pohvalno i za ostatak njegovog umeta zbog toga što navode kao dokaz hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem da kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u nekoliko navrata bio upitan šta mi je ili šta je muslimanima naređeno od namaza, uvijek je spominjao pet dnevnih namaza i nikad poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije spomenuo da je nešto drugo mimo pet dnevnih namaza obavezno farzova obavezno vjernicima da klanjaju. U svakom slučaju, islamski učenci su složni da je noćni namaz mimo vitra pohvalan za ostatak umeta Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I da je on od stvari za koje je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala daje veliku nagradu, ali čovjek, kao što smo to spominjali, nema kaznu ukoliko ga ostavi. I noćni namaz je tema koja se kod nas nažalost, često aktualizira samo u toku mjeseca Ramazana. I istina je da je noćni namaz u toku mjeseca Ramazana bolji od noćnog namaza u ostatku godine. Istina je da noćni namaz u mjesecu Ramazanu ima posebnu vrijednost i one nagrade koje su došle za noćni namaz u toku mjeseca Ramazana nisu došle za noćni namaz mimo mjeseca Ramazana. Ali su svakako nagrade za noćni namaz, mi ćemo inša Allah neke od njih spomenut veliki. Pa bi noćni namaz trebao da bude sastavni dio svakog vjernika ili sastavni dio života svakog vjernika. Iako nije obavezan, vjernik bi morao sebe da navikava noćni namaz.
Kada uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala opisuje prve generacije, kaže kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Kaže oni su samo mali dio noći spavali. Samo mali dio noći su spavali. A ostatak noći su provodili u noćnom namazu. Kada poslanik sallallahu alejhi ve selleme spominje Abdullah ibn Umara radijallahu ta'ala anhuma, sina Umara radijallahu ta'ala anhu, kaže on je zaista divan Allahov dželle vala rob, samo još kad bi klanjao noćni namaz. Opisuje ga Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao divnog Allahovog roba, ali kaže ima jednu, ako bi se moglo reći, mahanu. Kaže ne klanja noćni namaz. Kaže samo još kad bi klanjao noćni namaz. Pa kaže Salim, koji je bio sin Abdullah ibn Umara, kaže nakon toga Abdullah ibn Umar, kaže nikad više nije spavao u noći osim mali dio. A ostatak noći je provodio u noćnom namazu. Pa je noćni namaz poseban ibadet. I oni koji su okusili slast i ljepotu noćnog namaza znaju o čemu govorim. Noćni namaz je, kao što kažu islamski učenjaci, posebna veza između Allaha i njegovog roba. Da čovjek u mrkloj noći, kad možda svi spavaju, navije svoj telefon, probudi se, ustane iz svoje tople postelje, a nije mu to naređeno, i uzme abdest, a nije mu to naređeno, i stane u mrkloj noći, a možda niko na dunjaluku mimo Allaha dželle vala ne zna za to njegovo djelo, podigne svoje ruke i kaže Allahu akbar, Allah je najveći. I krene sa učenjem Kur'ana i zikrovima koje Allah subhanahu ta'ala propisao da se uče u namazu. Ovaj namaz, kažu islamski učenjaci, ništa tako ne utiče na čovjekovo srce. Ništa tako ne čisti čovjekovo srce. I ništa ne povećava čovjekov iman kao što to čini namaz u noći. I nema bolje stvari, kažu islamski učenjaci, kojom čovjek se štiti od fitneta i od smutnji i od razdora koji se pojavi, da ne bi uticao na njega i na njegovo srce i na njegov iman kao što to radi noćni namaz. I ništa čovjeka ne čuva u vremenima fitneta i u vremenima smutnji kao što ga čuva noćni namaz. Zbog toga čovjek, kao što smo već spomenuli, musliman, vjernik, treba da uvede u svoj život noćni namaz, pa makar i sa malo vremena koje odvoji za Allaha subhanahu wa ta'ala u ome vremenu. Jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje i ukazuje da čovjek sa jako malo može da bude upisan kod Allaha subhanahu wa ta'ala u one koji klanjaju noćni namaz. Pa u hadisu koga zabilježi imam Ebu Davud i ostali sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men qama bi ashri ayatin lam yuktab min al-ghafilin." Kaže onaj čovjek od vas koji bude klanjao noćni namaz sa desetak ajeta, neće kod Allaha dželle veala biti upisan u one koji su nemarni. Pa Allah dželle veala ima, da tako kažemo, spisak svojih robova koji su nemarni i oni koji nisu nemarni. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, možete jako lako da izađete sa tog spiska nemarnih Allahovih robova, a to je, kaže, da klanjate noćni namaz sa desetak ajeta. Da bi uprostili i da bi shvatili koliko malo Allah dželle vala od nas traži za ovu nagradu, desetak ajeta je da čovjek klanja dva rekata noćnog namaza sa Fatihom i sa nekom od kratkih sura koje zna. I njegov namaz bi u tom slučaju trajao nekoliko minuta, ali bi time zaslužio od Allaha subhanahu wa ta'ala da ga ne upiše među one robove koji su nemarni po pitanju Allaha, po pitanju ibadeta Allahu dželle vala i po pitanju zahvale Allahu dželle vala na blagodati. Jer kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme klanjao noćni namaz i kada bi mu noge otekle zbog dugog stojanja u namazu i učenja Kur'ana, pa kada bi osvanula Ajša radijallahu ta'ala, pa bi ga vidjela u takvom stanju i takvom halu, govorila bi: o Allaho poslaniče, tebi Allah oprostio i ono što će biti od grijeha i ono što je bilo od grijeha. Zbog čega toliki trud? Zbog čega tolika muka satima na noćnom namazu? Noge oteknu od noćnog namaza. Koliko čovjek treba da stoji u noćnom namazu da bi mu noge otekle od stajanja u noćnom namazu?
Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ja Ajša, efela ekun abdan shakura?" Kaže Ajša: "Zar da ne budem Allahu dželle vala zahvalan rob? Zar da ne budem Allahu dželle vala zahvalan rob?" Pa čovjek treba da se Allahu dželle vala mimo farzova koji su mu svakako naređeni zahvaljuje Allahu subhanahu ta'ala i klanjanjem noćnog namaza. Makar se desetak ajeta. U nastavku kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Ako bude klanjao noći namaz stotinu ajeta, to je nekoliko stranica Kur'ana, kaže, bit će upisan kod Allaha subhanahu ta'ala među njegove pokorne robove. A oni, kaže, koji budu klanjali noćni namaz sa 1000 ajeta, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, bit će upisani kod Allaha dželle veala kao oni koji imaju ogromno blago." Ne misli se na dunjalučko blago, već na blago koje su sebi pripremili nakon što se Allahu subhanahu wa ta'ala vrate. Što se tiče noćnog namaza, od vrijednosti koje su došle jeste i to da je to najbolji dobrovoljni namaz koji čovjek može da obavlja. Nakon farzova koje čovjek klanja, nema boljeg dobrovoljnog namaza koji može čovjek da klanja Allahu dželle veala od noćnog namaza. Pa ako se sad prisjetimo vrijednosti sabahskog suneta, kao što je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I svi znamo hadis koliko je vrijedan sabahski sunnet. Da je vredniji nego sve što je na dunjalu. I ako se sjetimo hadisa koji govore o vrijednosti 12 rekata pritvrđenih suneta u toku dana i noći, onih namaskih suneta, i da Allah dželle vala obećao dženet onome ko na njima ustraje, ako pored takvih nagrada znamo da je noćni namaz još vredniji od toga, onda shvatimo kolika je nagrada i vrijednost noćnog namaza kod Allaha dželle veala. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koga zabilježi ima Muslim od Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Najbolji dobrovoljni namaz ili najbolji namaz koji možete da klanjate nakon farz namaza jeste noćni namaz." I Allah subhanahu ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi spomenuo je noćni namaz. I to na nekoliko mjesta. I Allah dželle veala na nekoliko mjesta u Kur'anu spominje svoje robove koji ga obožavaju ovim dijelom, a to je dobrovoljni namaz u noći. Pa mi znamo da Allah dželle veala u Kur'anu ne spominje sunete dnevne koji se klanjaju uz namaze. I da Allah subhanahu ta'ala obavezne namaze u Kur'anu spominje samo naredbom klanjajte. Ali na nekoliko mjesta u Kur'anu Allah dželle veala spominje ljude i vrijednost njihovu i nagradu koju im je obećao zbog toga što klanjaju Allahu subhanahu ta'ala u noći. Između ostaloga u suri Sejde, gdje Allah subhanahu ta'ala kaže, opisujući te ljude, kaže: "Tetajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun." Kaže, njihovi bokovi se lišavaju postelje. Opisuje Allah dželle veala te ljude. Kaže, njihovi bokovi se lišavaju postelje. Ne moraš to da uradiš. Nije ti Allah dželle veala naredio. Nije te obavezao da moraš. Ležiš u svojoj toploj posteli. Možda te san uhvatio, ali i pored toga tvoja želja za obožavanjem Allaha subhanahu ta'ala, tvoja želja da na ovaj način Allaha dželle veala obožavaš bude veća, pa te ona izvede iz tvoje postelje. I tvoji bokovi se liše postelje i tog užitka da bi Allahu dželle veala stajao u namazu, kaže Allah dželle veala za takve na kraju ili u drugom ajetu nakon ovoga, kaže: "I ne zna ni jedna duša ili niko ne zna i nikom Allah, kaže, nije otkrio šta je takvima od nagrade pripremio za ono što radi." I niko, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ne zna šta je Allah dželle veala od nagrade i oduživanja spremio njima zbog onoga što rade, odnosno zbog tog dijela koje rade. I mnogi su dokazi, ajeti i hadisi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji govore o vrijednosti noćnog namaza. Ali mi ćemo se inshallah taala zadovoljiti sa ovim što smo spomenuli, što smo čuli. Nakon toga ćemo preći na ono što je tema ovih naših sjela, a to je da se podučimo kako je određene stvari radio i praktikovao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Pa je naša večerašnja tema noćni namaz, ali preciznije naša večerašnja tema jeste način i praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem u noćnom namazu. I kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao i obavljao noćni namaz. Jer mi želimo kroz ova sjela da se praktično podučimo tačnim informacijama koje nam koriste u našem svakodnevnom životu kako da Allaha dželle veala obožavamo.
Znači, ova naša sjela nedeljom neće biti one oni opći drsovi koje smo inače držali, već će biti praktične stvari, tačne informacije, hadisi Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam, kako je poslanik sallallahu alaihi wasallam u svakoj stvari u toku dana postupao, kako bismo se naučili tome i kako bismo te stvari praktikovali. I spomenuli smo više puta, i to pisac spominje na početku ove knjige koju čitamo i koju komentarišemo, kaže: nemoj da naučite nijednu stvar iz suneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a da vam ona promakne, da je bar jednom u svome životu ne uradite. Čujete da je nešto radio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i naučite se kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio, pa kaže: nemoj nakon toga da vam prođe cijeli život, a da vi kao muslimani, kao vjernici, kao sljedbenici poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem ne osjetite potrebu da to bar jednom u svome životu uradite, iako to nije naređeno djelo. Pa prva stvar koju pisac spominje ovdje, kaže: od prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem kada je u pitanju noćni namaz, jeste bilo da najčešće noćni namaz klanja u njegovom najodabranijem vremenu. Ove riječi pisa nam ukazuju na dvije stvari. Prva stvar, da noćni namaz ima svoje određeno vrijeme kada se klanja. Od kad njegovo vrijeme počinje do kad se to vrijeme završava. I ove riječi pisa nam ukazuju na još jednu stvar, a to je da noćni namaz nije isto klanjat u cijelom tom vremenu noćnog namaza, nego imaju određeni dijelovi kada je bolje klanjati noćni namaz, imaju određeni dijelovi noći kada je nagrada za noćni namaz manja. Pa je od prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem bilo, iako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem praktikovao noćni namaz u svim dijelovima noći, ali ono što je poslanik najčešće radio i što je bila njegova najčešća praksa, jeste da noćni namaz klanja u onom najodabranijem vremenu. Pa ćemo ta vremena podijeliti u tri vrste, da tako kažem. Prva, najodabranija, najbolje vrijeme i najbolji način klanjanja noćnog namaza jeste da čovjek ustane nakon što prođe polovina noći. Pa da nakon toga klanja noćni namaz trećinu noći, a nakon toga da spava šestinu noći dok nastupi vrijeme sabah namaza. Matematičari i oni koji se razumiju u matematiku znaju da je jedna polovina noći plus jedna trećina noći plus jedna šestina noći cijela noć. Pa je najbolji način obavljanja noćnog namaza da ustaneš nakon što prođe polovina noći, pa da klanjaš jednu trećinu noći, nakon toga da se opet vratiš, da legneš ostatak noći, a to je jedna šestina, nakon toga da ustaneš, da klanjaš sabah namaz. Kako da ovo čovjek... Prvo, kao dokaz za ovo, jesu riječi poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kod Buhari i kod Muslima, od Abdullaha bin Amra radijallahu ta'ala an, da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: doista najdraži post Allahu dželle vala jeste post Davuda alejhi selam. I doista najdraži namaz, noćni namaz, dobrovoljni namaz Allahu dželle vala jeste namaz Davuda alejhi selam. Nakon toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje u hadisu noćni namaz Davuda alejhi selam. Pa kaže: kane je namu nisfahu. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem spavao bi polovinu noći. Davuda alejhi selam. Thumma yaqumu thuluthahu, zatim bi, kaže, klanjao noćni namaz trećinu noći. Thumma yanamu sudusahu, a zatim bi, kaže, opet spavao šestinu noći. Kaže, a postio bi jedan dan, a iftarivao bi se drugi dan. To jest, jedan dan bi postio, drugi dan ne bi bio postač. Pa je ovo najbolji dobrovoljni namaz i najbolji dobrovoljni post. Ukoliko čovjek hoće da posti, najbolji dobrovoljni post, to je da posti jedan dan, nakon toga da ne posti, pa opet posti, pa da ne posti. To je Davudov post, poznat kao Davudov post, koji ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje u hadisu, kao najbolji post. I najbolji noćni namaz jeste namaz, noćni namaz Davuda alejhi selam, da spava polovinu noći, nakon toga klanja trećinu noći, nakon toga šestinu noći spava do nastupanja sabah namaza. Kako da čovjek ovo izračuna? Ove stvari koje ćemo sad spomenuti možda nekome mogu izgledat kao, ne mogu reći neozbiljne, ali možda će mu biti čudne. Ali onaj koji želi da praktikuje sunet poslanika sallallahu alejhi ve sellem
istinski će željeti da nauči ove informacije. Kako da odrediš polovinu noći? Kako da odrediš trećinu noći? Kako da odrediš šestinu noći? Kako bi znao kako da obaviš ovaj namaz u najboljem vremenu kako ga je obavljao poslanik sallallahu alaihi wasallam? Pa prvo što vjernik treba da uradi jeste da izračuna koliko traje noć. Noć u šerijatu počinje od zalaska sunca i završava se sa zorom. To je noć u šerijatu. Od zalaska sunca, to jest od početka akšam namaza do početka zore, prave zore, to jest do početka sabah namaza. Pa ćemo uzeti okrugle brojeve kako bi nam bilo lakše da izračunamo. Ali svako pogleda za tu noć koju želiš da klanjaš noći namaz, pogledaš kad počinje akšam namaz i pogledaš kad počinje sabah namaz i izračunaš koliko je to sati. Na primjer, ako akšam namaz počinje u 5 sati, a sabah namaz počinje u 5, uzijemo okrugle brojeve kako bi nam bilo lakše. Noć koliko sati? 12. Ako akšam počinje u 5 i sabah počinje u 5, noć traje 12 sati. Polovina noći u šerijatu nije ova ponoć koja je kod nas poznata da je stalno u 12 sati. Već ona nekad bude prije 12 sati, nekad bude posle 12 sati, u zavisnosti od godišnjeg doba. Pa ako smo izračunali da nam noć traje 12 sati, uzmemo za primjer da je večeras sabah počeo u 5 ili jutros je, treba sabah da bude ujutru u 5, a akšam je počeo u 5, znači ova naša noć traje 12 sati. Polovina noći jeste nakon što prođe od toga 6 sati. Pa je akšam počeo u 5 ili noć je počela u 5. Do 6, do 7, do 8, do 9, do 10, do 11. U 11 sati po šerijatu jeste polovina noći. Pa onaj koji želi da klanja ovaj najbolji noćni namaz, on bi trebao da ustane u ovoj situaciji, da bude akšam u 5 i sabah u 5, u 11 sati. Znači od jacije da spava do 11 sati. Nažalost, mi smo ljudi koji često ne liježu prije 11 sati. A poslanik sallallahu alaihi wasallam je prezirao, kao što je došlo u hadisu, sjeljenje i razgovore nakon jacije namaza. Osim ako je to nešto što je, u čemu ima koristi. Ali ova obična sjela i razgovori koji se kod nas često vode u zimskim periodima do dugo u noć nakon jacije namaza, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prezirao. Kao što je došlo u hadisu, kaže poslanik je prezirao spavanje prije jacije namaza i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je prezirao razgovore i sjeljenje nakon jacije namaza. Pa bi poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaspao nakon jacije, pa bi se probudio nakon što nastupi polovina noći. Pa bi to u ovom slučaju bilo u 11 sati. Pa bi klanjao trećinu noći. Od 12 sati koliko traje noć, koliko je njena trećina? 4 sata. Trećina od 12 sati jeste 4 sata. Pa bi poslanik u ovom slučaju, znači navodimo kao primjer, ili čovjek koji bi htio da ovaj namaz klanja ovako kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, klanjao bi od 11 sati naredna 4 sata. To je do 3 sahata. U 3 sahata bi se opet vratio u krevet i spavao još koliko sati do sabaha? Još 2. Koliko je 2 sata od 12? 6. I na takav način bi postupio po ovom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I ovako u svakom vremenu. Znači ovdje smo naveli okrugle brojeve kako bi lakše izračunali, ali čovjek uzme ovo večeras. Na primjer, ako bi čovjek htio večeras da klanja noći namaz po ovoj vakti islamske zajednice, znači akšam počinje u 5 sati i 52 minuta, a zora je u 5 sati i 22 minuta. Izračunate koliko je od 5 sati i 52 minuta do 5 sati i 22 minuta i nakon toga to podijelite na pola, tad je polovina noći. Nakon toga dodate tome trećinu od toga, toliko treba da traje namaz i nakon toga ostatak do nastupanja sabah namaza provedete u spavanju. Dobro. To je prvi način i najbolji način obavljanja noćnog namaza. Drugi način koji nije po vrijednosti kao ovaj prvi, jeste da čovjek ustane u zadnjoj trećini noći i da u njoj obavi noći namaz. Ovo je još lakše izračunati. Uzmete dužinu noći, podijelite je na tri dijela i onaj zadnji dio, to je zadnja trećina noći. I u njoj, ukoliko čovjek bude obavio noći namaz, to je po vrijednosti odmah nakon ovog prvog načina obavljanja noćnog namaza.
Iz dokaza ovo jesu riječi poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje nam prenosi Ebu Hurajra radijallahu ta'ala anhu kod Buhari i kod Muslima, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: doista naš gospodar silazi na dunjalučko nebo svake noći u njenoj posljednjoj trećini. Pa kaže, gospodar pita: ima li ko da nešto dovi pa da mu uslišam dovu? Ima li neko da nešto traži pa da mu dadnem? Ima li neko da traži da mu oprostim pa da mu oprostim? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem da Allah dželle veala posljednjoj trećini noći svake večeri siđe na dunjalučko nebo i Allah pita koliko nas ima potrebe, koliko nas ima teškoće, koliko nas ima grijehe, a prespavamo cijelu noć, ne daj Bože često i sabah. Allah se spušta svake noći na dunjalučko nebo i pita Allaha, on nije potreban toga, mi smo potrebni. Kaže, ima li neko da nešto dovi pa da mu uslišam dovu? Ima li neko da nešto traži pa da mu dadnem ono što traži? Ima li neko da traži da mu oprostim pa da mu oprostim njegove grije? Pa su islamski učenjaci spominjali, kaže, kada vas god zadesi nekakva teškoća, kad vas zadesi nekakvo iskušenje, nekakva tegoba ili imate nekakvu potrebu, evo vam rješenje. Allah dželle veala takve poziva u zadnjoj trećini noći i pita ima li takvih da traže pa da im dadnem. Zbog toga su islamski učenjaci koji su redovno klanjali noći namaz i redovno na njemu od Allaha dželle veala tražili i svoga iskustva govorili, pa su rekli: dova na noćnom namazu nikad ne maši svoj cilj. Iz iskustva su govorili, ne na pamet, nego iz hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svoga iskustva. Govorili su vjernicima, kaže, znajte dobro da dova na noćnom namazu nikad ne promaši svoj cilj. Pa ako želiš da tražiš od Allaha subhanahu wa ta'ala, jedno od najboljih vremena kada možeš od Allaha dželle veala tražiš i da Allahu dželle veala doviš jeste posljednja trećina noći. Jeste posljednja trećina noći. Ovdje imamo jako bitnu stvar koju ću išao tala spomenuti, a to je da u ovom hadisu imamo jednu jako važnu akidetsku stvar vezanu za vjerovanje vjernika. A to je da je ispravno ehli sunetsko vjerovanje da uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala ima osobinu spuštanja na dunjalučko nebo. Ispravno vjerovanje, kada su u pitanju osobine Allaha dželle veala, jeste da vjernici vjeruju u sve ono što je došlo od Allaha dželle veala i od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, od Allahovih dželle veala osobina, s tim što su ubijeđeni i znaju da osobine Allaha dželle veala ne sliče osobinama njegovih stvorenja. Jer Allah dželle veala kaže: "Lejse ke mislihi šejun, lejse ke mislihi šejun ve huve semiul basir." Ništa njemu ne sliči, a on je onaj koji čuje i koji sve vidi. Pa je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme spomenuo osobinu Allahovu dželle veala, da se Allah dželle veala spušta na dunjalučko nebo u posljednjoj trećini noći. I mi kao vjernici vjerujemo u riječi Allahovog poslanika onako kako ih je izgovorio i rekao, ako nemamo dokaz da poslanik nije mislio to nego nešto drugo. A nema dokaza da je poslanik ovim riječima mislio nešto drugo mimo ovoga, da se Allah dželle veala svojim bićem spušta na dunjalučko nebo u posljednjoj trećini noći. Ali smo ubijeđeni i čvrsto vjerujemo da Allah se spušta spuštanjem koje dolikuje njemu i onako kako dolikuje njemu, i njegovo spuštanje ne sliči spuštanju ili osobini spuštanja njegovih stvorenja. Ovdje ima jedna sumnja ili šubha koju ubacuju određeni ljudi ili određene frakcije, a to je, kažu, ako tvrdite da se Allah dželle veala u posljednjoj trećini noći spušta na dunjalučko nebo, gdje je onda Allah subhanahu wa ta'ala kad je kod nas zadnja trećina noći, a na drugom dijelu svijeta je dan? Kod nas je, kaže, zadnja trećina noći, pa se po vama, kažu oni, Allah dželle veala spušta na dunjalučko nebo. Gdje je onda Allah subhanahu wa ta'ala na drugom kraju svijeta, gdje je dan? Pa zbog toga što optuže ispravne vjernike, kažu, vi time Allaha dželle veala opisujete osobinama stvorenja. Pa ste, kaže, Allaha dželle veala poistovetili sa stvorenjima,
pa u potpunosti ovu osobinu Allaha dželevala odbacuju. Pa kaže ovdje se ne misli da se Allah dželevala spušta, nego da se spušta njegova milost i tako dalje i tako dalje. A odgovor na ovo je jako lahk. Oni želeći da nas optuže da Allaha dželevala opisujemo osobinama njegovih stvorenja, zapravo sami upadaju u to da Allaha dželevala poistovjećuju sa njegovim stvorenjima. Pa oni tvrde da Allah dželevala, oni uzmu za primjer stvorenje. Može li stvorenje da bude na dva mjesta u isto vrijeme? Ne može. Pa oni tu osobinu pripišu Allahu. Pa Allaha ograniče da Allah ne može sve. I da Allah ne može da bude na jednom kraju svijeta, na dunjalučkom nebu, a na drugom kraju svijeta iza sedam nebesa. Je li to Allahu teško? Ako bi rekli da Allah ne može, onda bi Allah ograničili, njegovu moć ograničili. I rekli da Allah ne može sve. Pa mi ne opisujemo Allaha stvorenjima, osobinama stvorenja. Stvorenje ne može da bude na dva mjesta u isto vrijeme. Ali mi ne kažemo za Allaha da to ne može. Pa ako je Allah rekao preko svoga poslanika nas obavijesio da se spušta na dunjalučko nebo, mi u to vjerujemo. Ako je na drugom kraju svijeta dan, mi vjerujemo da je tamo Allah dželevala iznad sedam nebesa, onako kako Allahu dželevala dolikuje i priliči i njegovo spuštanje i uzdizanje ne sliči spuštanju i uzdizanju njegovih stvorenja. Nadam se inšallah da je ovo jasno. I posljednja stvar sa kojom ćemo inšallah tala završiti ovo večerašnje predavanje jeste ona posljednja stepenica ili posljednji vid ili posljednji način obavljanja noćnog namaza za koji čovjek ima najmanju nagradu, ali svakako je nagrada noćnog namaza velika, jeste da klanja noćni namaz u prvom dijelu noći. Vrijeme noćnog namaza jeste od nastupanja, odnosno klanjanja jacije namaza, pa sve do sabah namaza. Pa onaj koji klanja noćni namaz odmah nakon jacije namaza. Evo, na primjer, klanjali smo jaciju namaz, sad čovjek ode kući i klanja noćni namaz, dva rekiata, i završi sa vitrom. Klanja sa fatihom i sa nekom kratkom surom i legne da spava, inšallahu ta'ala, bit će upisan kod Allaha dželevala kod onih, od onih koji nisu nemarni. Znači, on je klanjao noćni namaz. To je noćni namaz, to je vrijeme noćnog namaza. I to što je on klanjao je noćni namaz. Jeste vrijeme u kome je nagrada najmanja, ali je upisan kod Allaha dželevala među one koji su klanjali noćni namaz. I ovaj poslanik sallallahu alejhi ve selleme govorio i na ovakav način savjetovao ashabe. Pa je govorio poslanik sallallahu alejhi ve selleme sahabima, kaže, ako možete da ustanete u zadnjoj trećini noći, kaže, to je bolje da ostavite noći namaz za zadnju trećinu ili zadnji dio noći. Kaže, ako ne možete, kaže, onda klanjajte u prvom dijelu noći. U suriči poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Noći namaz, i prenosi se od Ajše da je poslanik klanjao noći namaz i u prvom dijelu noći, i u srednjem dijelu noći, i u zadnjem dijelu noći. Ali ono što je najčešće radio, spomenuli smo, to je najprvi način klanja noćnog namaza. Ali svakako da je vrijeme noćnog namaza od jacije namaza. Pa čovjek koji ima poteškoće da ustaje u zadnjem dijelu noći ili zna sebe da nema snage da se izbori sa snom u zadnjem dijelu noći i da će vjerovatno prespavat i neće ustati da klanja noćni namaz ili vitr, onda kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, klanjaš jaciju namaz, odeš kući ili u džamiji, nakon toga klanjaš noćni namaz koliko hoćeš, nakon toga završiš vitrom i legneš da spavaš, inšallahu ta'ala, ti si kod Allaha dželle ve ala upisan među one koji klanjaju noćni, koji klanjaju noćni namaz. Mi ćemo inšallahu ta'ala nastaviti na sljedećem druženju dalje govor o noćnom namazu. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, molim Allaha dželle ve ala da nas uputi na ono što je ispravno. Molim njega uzvišenoga da pomogne islam i muslimane na svakom mjestu. Posebno ga molim da zaštiti i pomogne našu braću i naše sestre u Palestini, u Gazi. Svi u zadnje vrijeme tugujemo i žalimo zbog onoga što se dešava i zbog slika koje svakodnevno vidimo, pa povećajte Allahu dželle ve ala dove i molbe kada je u pitanju, kada su u pitanju muslimani, posebno kada su u pitanju muslimani u Palestini. Tim ću završiti, inšallahu ta'ala. Često se bavimo stvarima na koje ne možemo da utičemo. Često čovjek bespotrebno gubi vrijeme raspravljajući se ko treba da uradi nešto, ko ne treba da uradi nešto, ko je uradio, ko nije uradio, ko je izdao, ko nije izdao. Svi mi znamo da je Palestina i muslimani u Palestini izdati od cijelog svijeta. I to ne treba niko nešto posebno da objašnjava. Ali da li su izdati od nas? Svako treba da pita sebe da li je izdao Palestinu. Šta si ti uradio od početka ovoga što se dešava ili prije toga za Palestinu?
šta možeš da uradiš i jesi li to uradio. Evo imamo ove riječi Allaha dželle veala koji u zadnjoj trećini noći pita, ima li ko da nešto traži pa da mu dam, da nešto dovi pa da mu uslišam dovu. Jesi li se usudio, jesi li sebe natjerao da ustaneš u zadnjoj trećini noći da moliš za ljude Palestine? Jesi li bio spreman da to uradiš? Jesi li bio spreman za ljude Palestine da se odvojiš pola sata iz kreveta toplog i da u zadnjoj trećini noći moliš za te ljude da im Allah dželle veala pomogne? Svako neka sebi dadne odgovor. Ako to nismo u stanju da uradimo, da li bismo bili u stanju da uradimo nešto veće da smo u prilici? Allah zna. Ako ovo ne možemo da ustanemo iz svog toplog kreveta, da za te ljude molimo i dovimo Allahu dželle veala, da li bismo bili spremni da uradimo nešto veće kad bi nam se dala prilika? Pa je lako pisat, lako pričat, lako komentarisat, ali čovjek treba da se trudi da uradi ono što je do njega i da se ostavi bez potrebnih rasprava i priča. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala za milosti i oprost, Allah dželle veala prašta neizmjerne milosti, Allah dželle veala da vas nagradi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.